Na Trgu mladih u Brčkom sinoć je održan sedmi po redu noćni bazar u organizaciji Brčanskog voćnog kluba. Bila je to prilika da mali preduzetnici na jednom mjestu posjetiocima predstave svoje proizvode, a za posjetioce da u prijatnoj atmosferi uz večernju šetnju pazare zdravu hranu iz kućne radinosti, rekli su organizatori. Na sajmu su, pored izlagača iz Brčkog i okoline, učestvovali izlagači iz Bijeljine, Lopara, Tuzle, Šamca i Čelića. U svakom slučaju ovo je dobra prilika da se afirmiše i taj vid privređivanja. Mnogi naši sugrađani se i bave nekakvom dodatnom djelatnošću. Ovo je prilika da sa svojim proizvodima izađu pred potencijalne kupce i time dopune možda i kućni budžet. I vlada Brčkog distrikta i Skupština su već ove godine izdvojili značajna sredstva za samozapošljavanje u poljoprivredi i privredi, koji jeste jedna odskočna daska da bi se naši sugrađani možda počeli da bave jednim ovakvim vidom proizvodnje. Ovo je noćni bazar po ugledu na bazare koje organizuju daleko veći gradovi u regionu i okruženju. To je direktna komunikacija i to je jedina prilika da se one na neki način upoznaju svoje proizvode sa kupcima. Nažalost, takvu priliku im ne pružaju velike tržni centri.